Grupa mještana sela Trnjaci kod Bijeljine nedavno je dobila asfaltiran put do kuće, ali sada zabranjuju prolaz komšijama koji nisu finansirali radove. Put je asfaltiran i pušten u saobraćaj krajem prošle sedmice, a već sutrada na kraju asfalta osvanula je gomila zemlje. Mještani sa obje strane barikade tvrde da su u pravu, a svoja prava će prema svemu sudeći morati da dokazuju pred sudom. Iza velike zemljane barikade koja je osvanula na sred puta živi pet porodica. Prethodnih 15 godina do svojih kuća su dolazili spornim putem, a sada su prinuđeni da koriste neuslovni njivski prilaz. Dragan Mihajlović kaže da je do problema sa komšijama došlo jer nisu imali novca da uplate za asfaltiranje. Jedan put su samo naišli, zatražili nam da učestvujemo taj asfalt. Pitali smo koliko i šta. Oni su nama na to odgovorili negde oko 500 maraka, kao punu cijenu koji njima, znaš, pošto je to opština učestvovala 70%, a 30% oni. Od toga je, samo tad su ne išli, više nikad niko nije ni govorio ni koja je cijena, ništa. No, mu je bilo mnogo to. Prvi nedavno asfaltirani dio puta registrovan je u zemljišnim knjigama kada su prije 18 godina kupljene parcele za 8 kuća, dok nastavak puta koji pripada selu Međaši još nije zaveden u katastru. Vlasnici kuća pored prvog dijela puta tvrde da je put i dalje njihova privatna svojina, iako je njegovo asfaltiranje najvećim dijelom plaćeno iz budžeta grada. Znači, od ove njive smo izvojili sebi put 5 metara. Oni se ovdje služili s nama. Nudili smo je da budu učesnici. Tražili smo od njih kad je počelo da asfalt, da dadnu sa nama po 500 maraka koji mi, da dadnu. Koštalo na stoku. Pošto nisu htjeli, mi smo morali dati po 700 maraka. Neobičnu granicu između sela Trnjaci i Međaši, sa čije obje strane žive raseljeni Ozrenci, danas je obišla i komunalna policija. Konstatovali su da je asfaltirani dio puta javno dobro, a korisnike kojima je spriječen prilaz uputili da svoja prava pokušaju zaštititi putem suda. Na novinarsko pitanje da li će narediti uklanjanje zemljane barikade iz komunalne policije su odgovorili da je inspekcijski pregled još u toku.